U decembru 2014. godine saradnica radija Slobodna Evropa Hadidža Ismailova smiješila se i mahala svojim pristalicama dok su je vodili u pritvor. Izrečena joj je kazna od 7,5 godina za klevetu i utaju poreza, što su optužbe koje većina smatra sredstvom za ušutkivanje novinarke koja je izvještavala o korupciji na visokom nivou. No, vodeća odvjetnica za ljudska prava Amal Clooney je za NBC-evu emisiju Meet the Press izjavila da je prihvatila Hadidžin slučaj. Ona je hrabra žena koja se sada nažalost nalazi iza rešetaka jer su proizvedene optužbe protiv nje, uključujući optužbu da je uticala na drugu osobu da počini samoubistvo. Ja ću skupa sa braniteljima iz inicijative za pravnu odbranu medija izvesti njen slučaj pred Evropski sud za ljudska prava gdje ćemo osporiti njen pritvor. Amal Clooney je iznimno poznata i cijenjena odvjetnica, no zbog svog braka sa hollywoodskim glumcem Georgeom Clooneyem privlači još veću pažnju svjetske javnosti. Među njenim ranijim klijentima su i osnivač Wikileaksa Julian Assange te bivša ukrajinska premijerka Julija Timošenko. Njenu obavijest pozdravio je i Radio Slobodna Evropa, koji pruža podršku odbrani Ismailove. Amal Clooney jedna je od najznačajnijih advokatica za ljudska prava na svijetu, a Hadidža Ismailova najistaknutijih istraživačkih novinarki. Ova vijest potvrđuje značaj Hadidžinog slučaja i njene slobode za ljudska prava i slobodu medija širom svijeta. Hadidžin slučaj je u Azerbejdžanu predmet intenzivnih medijskih rasprava, pri čemu mnogi kritiziraju to što Clooney zastupa njihovog regionalnog suparnika Armeniju. Hadidža Ismailova, koju ovdje vidimo 2 mjeseca prije hapšenja, izdala je saopštenje u kojem odbacuje takve opaske i hvali Clooney za hrabrost jer je zastupala novinara Al Jazeere koji je 2014. godine uhapšen u Egiptu. Taj slučaj bio je u centru pažnje medija, a Ismailova se sada može nadati da će i njen položaj privući veću pažnju svjetske javnosti.